Nakon dva registrovana slučaja u opštini Bujanovac, mere zaštite preduzete su i u Vranju. Dr. Jadranka Janović, upravnica Doma zdravlja, kaže da je situacija stabilna i da nema novo obolelih. Mi smo odmah kada je proglašena epidemija na teritoriju opštine Bujanovac, mi smo odmah podigli nivo epidemiološke zaštite i odmah smo napravili akciju revizije kartoteke u predškolskom i školskom dispanzeru, tako da smo direktno i odmah pozvali ljude na ono vakcinisanje koje im je promaklo, za one ljude koji uopšte nisu vakcinisali i za roditelje koji su vakcinisali, ali ne kompletno vakcinisanje dece, tako da bi samim tim obezbedili sigurnost od mogućnosti pojave akutnih virusnih infekcija, odnosno konkretno morbila i u našoj opštini. Od morbila ili malih boginja najčešće oboljevaju deca školskog i preškolskog uzrasta, ali i neimunizovane osobe. Kod njih je proces izlečenja dugotrajan. Jedina zaštita je pravovremena vakcinacija. Morbili predstavljaju akutnu virusnu infekciju koja je jedna od vrlo ozbiljnih obolenja akutnih. Znači, radi se o infekciji kapljičnoj ili putem kontakta. Vrlo je kratak period inkubacije od nekih 10 do 12 dana, kada ukoliko se dete koje je nevakcinisano ili ukoliko se radi o osobi koja je bila u kontaktu sa nije vakcinisana ili nije kompletno vakcinisana, znači nije dobilo tu revakcinaciju, onda postoji mogućnost zbog toga što nema stabilni, odnosno dobar imunitet protiv ove akutne virusne infekcije, može da se desi da oboli. Morbile nisu banalno oboljenje jer mogu izazvati ozbiljne komplikacije, posebno udružene sa drugim infekcijama. Najčešće su to upala srednjeg uha, laringitis, bronhitis, upala pluća, a najteža komplikacija može biti akutni encefalitis, odnosno zapaljenje mozga.